Pozdrav svima! Evo nas u četvrtoj lekciji gdje ćemo obrađivati funkciju sum. Recimo da treba da saberete sve ove brojeve. Kako vi to možete da uradite? Pa naravno, postoji više načina. Jedan je da uradite ovo plus ovo onda. To tu plus to tu i tako dalje. Drugi način jeste da sve te brojeve saberete odjednom. Da uradite, ali opet, na duži način. To tu plus to tu plus i tako dalje. Pored toga postoji funkcija sum, koja može da se koristi na dva načina. Hajde prvo da ju ukucamo, sum, i reći number 1, number 2. Znači možete taj tu broj, tačka zarez, taj tu, uopšte nije bitno. Možete sad taj tu, pa taj tu i tako dalje. Ali, ubedljivo najbrži način jeste da kažete sum i onda kažete nad čitavim ovim range-om obavi funkciju sum. I onda će pokazati da je zbir 165. Kada nadvučete neki opseg gdje su numeričke vrednosti, on će vam reći da je zbir 165, da ima 20 elemenata i da je prosječna vrednost elementa 8,25. O ove dve stvari nešto kasnije, ali suma koja je 165 to je egzaktno. Također, ako bismo se vratili na prethodnu matricu, mi tu možemo da primenimo sum. Kažemo, ok, hajde da vidimo koja je tu suma brojeva. Znači vidimo 6112. Opet, kada nadvučemo, on će nam reći da je zbir brojeva 6112. Tako da to je ta funkcija koja nije teška, opet kaže vam, više je tu naglasak da se opet usvaja upotreba tastature, Ctrl, Shift i strelice. Hvala na pažnji.